složni su učenjaci da itikaf ne može biti nego u džamiji. Zbog ovog ajeta. وَاَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. A vi ste u itikafu u džamijama. Što znači da itikaf neće biti mimo džamije, niti može neko boraviti u svojoj kući u itikafu, niti u džamiji u svojoj kući, ako ima džamiju u svojoj kući, slično tome. Nego mora biti, znači, u mesdžidu koji je, jeli, ovaj, poznat među ljudima kao mesdžid, nije nikakvog privatnog karaktera u smislu da nešto odvojeno, zatvoreno i slično tome, nego je džamija koja je otvorena za ljude i ulazi u taj smisao. Međutim, razilaze se pored toga učenjaci kakve su to džamije u kojima je dozvoljeno boraviti u itikafu. Pa neki učenjaci kažu to su džamije koje su napravili poslanici. Znači, može se biti u itikjafu u džamijama ako je tu džamiju napravio poslanik. Poput Mesjidul Harama, poput poslanikove sam džamije i poput Mesjidul Aksa. I itikjaf je dozvoljen samo u te tri džamije. Nije dozvoljen, znači, u drugim džamijama. To je stav Huzejfe ibn Jemana, Sejde ibn Musejiba. A u vezi s mjestom, znači, boravka, imaju neki kasni učenjaci koji su to odabrali. Uglavnom, to je stav apsolutne manjine islamskih učenjaka. Dok drugi kažu, dozvoljeno je boraviti u džamiji ako u toj džamiji se obavlja džuma namaz. Znači, svakako pet redovnih namaza ima i džuma namaz. Da je dozvoljeno u toj džamiji boraviti u itikafu, dok neki učenjaci kažu dozvoljeno je u svim džamijama, sve što je nazvano džamijom, mesdžidom, dozvoljeno je tu, znači, boraviti u itikafu. Pa je tu razilaženje, znači, među učenjacima, stav da je to dozvoljeno u džamijama gdje se obavlja džuma, to je prenešeno od Alije radijallahu anhu, od Ibn Mesuda, od Urve, od Zuhrija, i to je jedno od mišljenja imama Malika, dok stav u vezi dozvole boravka u itikjafu u svim džamijama zastupa imam Šafija i Ebu Hanife i neki učinjaci iz prvih generacija.